Imajući u vidu vremenske prilike, gospodine Nikoliću, praktično grejna sezona ostaje za vama. Bila je u jednom smislu naporna, jako hladna zima, ali u drugom pogledu, kao što smo i u ranijim razgovorima isticali, za vas nije bilo problema, jer ste u tehničkom pogledu apsolutno bili spremni da odgovorite najvećim zahtevima. Sada kada se ukratko osvrćemo, s obzirom da više grijanja neće biti, kako ocenjujete ovu grejnu sezonu? Vidite, sama grejna sezona, svaka grejna sezona je specifična u odnosu na bilo koju drugu, tako da nema takozvanih repriza u smislu kretanja spoljnih temperatura u toku grejne sezone. Evo ovako, ova grejna sezona je počela još 6. oktobra, kada smo ušli u probni rad, međutim, taj probni rad se preveo u celodnevno grejanje. Tako da smo od 6. pa do 12. oktobra imali celodnevno grejanje. To je, da kažem, bio probni rad sa produženim celodnevnim grejanjem, zato što su temperature u tom periodu bile izuzetno niske, došlo je do bitnih zahlađenja, jednostavno sistem je morao da bude u funkciji tokom celog dana. Tako da smo, to je bio prvi taj, da kažem, provera ispita stanja naše opreme. Dalje, ako sada pratimo kako se sezona odvijela, mi smo imali opet izuzetno hladne dane u decembru mesecu, da bi se to prenelo nakon nove godine, tokom celog januara, kad smo imali ekstremno niske temperature i mi smo imali u periodu januar i početak februara ukupno 33 ledenih dana. Znači ispod minusa, ispod nule je bilo, minusne temperature, tako da smo u periodu, isto u određenom periodu u januaru mesecu, od 6. januara pa do 12. imali celodnevno grejanje, da bismo jednostavno održali sistem u funkcionalnom stanju. Jer pazite, pri tako niskim temperaturama i voda koja bude topla, ukoliko se u toku noći ne greje, ona može da zamrzne i da se napravi ovaj problem u tehničkom delu, da dođe do zastoja u nekoj zgradi, u nekom delu ulice i tako dalje. Tako da smo o tome strogo vodili računa. I u tom periodu je potrošnja bila dosta povećena, ali kažem, sve su to uslovljavale spoljne temperature. E sada, druga polovina februara je bila, da kažem, malo bolje vremenski uslovi su bili, tako da smo imali jedno redovno grejanje. U martu smo imali čak i pojavu nekih izuzetno visokih temperatura, da bi se opet vratio hladni talas i mi smo, znači, normalno shodno tome reagovali u usluzi grejanja, tako da smo došli do 15. aprila, da kažem, u jednom kontinuitetu i bez zastoja. Znači, apsolutno nismo imali u našem sistemu bilo kakav zastoj, tako da imali smo kod Tigar Tursa bivšeg, tu je zamenjena cev usled starosti te cevi i to je u toku jednog dana zamenjeno, znači, tako da je to jedini zastoj bio u toku cele grejne sezone, tako da jednostavno to apsolutno ne može da definiše ostatak opreme. I upravo kada ste zvanično 15. aprila završili grejnu sezonu, vremenske prilike su iziskivale da se radi i dalje, tako da ste do pre neki dan, čini mi se, ponovo grejali prema uredbi da do 3. maja budete u pripravnosti. Pa mi smo grejali do 25. aprila smo grejali, tako da je to bio zadnji dan, 25. april bio zadnji dan, tako da sada smo u fazi dežurstva, tako da smo produžili zbog vremenskih tih uslova 16. april, 17. i sve do 25. smo imali, kažem, grejanje, zato što je spoljna temperatura to nalagala. E sad, od 25. više ne grejemo, s obzirom na temperature koje su, i imajući u vidu vremensku prognozu koju pratimo, to su podaci Republičkog hidrometeorološkog zavoda i na bazi tih podataka, znači mi sada praktično više nemamo potrebe da grejemo, tako da možemo smatrati da je
grejna sezona završena, uključujući i takozvano dežurstvo. I samo da kažemo na kraju, kada uporedimo sa prethodnom grejnom sezonom i potrošnjom mazuta, s obzirom na vremenske prilike, kako tu stoje stvari? Pa vidite, u ovoj grejnoj sezoni je potrošeno nešto više mazuta, no što je u prethodnoj grejnoj sezoni. Prošle grejne sezone smo potrošili 2950 tona, a sada 3250. Znači, to je razlika za skoro 300 tona, ali imajući u vidu ovo što sam napred izneo, da smo imali grejanje tokom 24 sata u ovim pojedinim periodima, da smo imali produženo probno grejanje u oktobru mjesecu, da smo imali sada produženo grejanje u ovom periodu, to je iziskivalo upravo tu potrošnju. Jer pazite, tačno je da imamo novu opremu, ali utjecaj spoljnih temperature presudan na količinu mazuta koja će se potrošiti. Ja mislim da ovaj hladni talas koji je bio, znači 30 dana do 40, je dosta toga izvukao energenta na potrošnju, ali je bitno da smo mi normalno bili spremni da imamo optimalne zalihe mazuta i da nijednom momentu grejanje nije bilo dovedeno u pitanje.